napad Radničkog koji ide preko desne strane, ubačena lopta, međutim intervenisao je golman Radović, taj napad ne prestaje, Šubert, evo prilike, šutirao je Krupniković i golman Radović, prvi aplauzi upućeni čuvaru mreže ekipe Sutjeske. Lepa kombinacija fudbalera Sutjeske, a strelac Medin. 1:0, pravi šok za fudbalere Radničkog. Dobro izveden korner, prebačena lopta do Medina i golman Ljujić u 8. 9. minutu morao je da izvadi loptu iz mreže. Dakle, Sutjeska na stadionu Radničkog imela u Novom Beogradu pogodkom Medina u 8. 9. minutu, vodi sa 1:0. Kombinacija fudbalera Sutjeske, u napadu desni bek Damjanović. Dobar centar šut, šutirao je Bandović, međutim golman Ljujić na mestu. Muf i moglo je to svašta da bude. Smatram da je sve bilo u granicama dozvoljenog. 25. i 26. minut prvog poluvremena. Rama. Bandović, prilika i 2:0. Odlična akcija fudbalera Sutjeske, Matu 2 poteza. Drogirani su igrači Radničkog. Lopta iz dubine do Bandovića i desno krilo Sutjeske. U ulozi centarfora Božidar Bandović. Sjajno iskoristio priliku koja mu se ukazala i nekadašnji fudbaler Mogrena dovodi svoj tim u vođstvo od 2:0 u posljednjim trenucima prvog poluvremena. Slobodan udarac u korist fudbalera Radničkog. Tešović, na desnoj strani Divac, prilika za centar šut. Evo šanse i samo korner. Prvi udarac se ugla u korist fudbalera Radničkog. Fudbaler Partizana koji je već 2 sezone u timu Radničkog ipak je prepustio Loviću, došao mu je u pomoć Divac. Nema ofsajda, Muf. Malo panike u redovima Sutjeske, prvi put otkako je počeo ovaj susret. Košutić. Šubert, Košutić. Lović, odnosno Saša Ilić. Sada Lović. Nema prekršaja, lopta pripada golmanu Radoviću. 17 minuta, Sutjeska vodi sa 2:0. Lović izvodi slobodan udarac, međutim Divac u napadu, ponovo Šubert. Evo prilike, evo velike šanse, Lović i ništa. Šubert. Lović. Odlična lopta prema Mufu, međutim i sigurna intervencija i 11-terac. Sigurna intervencija golmana Radovića. Muf je pokušao da ustane, da pođe ka lopti. Radović je načinio, čini nam se, nepotreban potez. Dobro je intervenisao. Muf sigurno ne bi stigao tu loptu. Međutim, golman Sutjeske pomalo uspaničeno i sada 10 minuta pre završetka utakmice Lović ima priliku da smanji vođstvo Sutjeske i tako unese bar malo nade u ekipu iz Novog Beograda. Lović i Radović.
2:1, Vladica Lović, rekao već, ovo je iskusni fudbaler koji je jedno vreme igrao u Zemunu. Lopta prema Iliću, Ilić,